Karabatić, Port, sačuvaju loptu, ipak ne. Cindrić u kontri. 1-0 za Hrvatsku. Karabatić, Sorando, 1-1. Ta veza. Stepančić, Cindrić, Štrlek, 2-1 za Hrvatsku. Odlična asistencija Cindrića, Batić pa Mae. Mem. Jedan šut i odmah pogodak. Prvi. S druge strane je to Stepančić sa 20 gola. Cindrić. Prolazi Cindrić i pogađa drugi put. 3-2. Karabatić je jedini pravi playmaker, ali i opasan strelac. Karabatić ostavlja za Mema i vidite kako šutira. U svoju školu rukometa usavršili i u posljednjih 20 godina su nenadmašni. Žere su reprezentacije Francuske. Mem, kao i stopa, šutira ovaj momak koji ima izuzetan odraz. Mamić sjajno skače, Mamić, ali nije šutirao i pogrešio. Evo kontre, Dipanda i gol. Bio je blizu Stevanović da odbrani. U napadu zbog nekoliko igrača francuske reprezentacije, pre svega Fabregasa, koji zbog povrede nije sjajne napadačke osobine. Mamić, evo Marića. I evo odmah gola. Kapitan reprezentacije Francuske. I pogodak za izjednačenje. 5-5. Stepančić. Mamić. Čupić. 6-5 za Hrvatsku. Ulazi baš na tu poziciju. Sorando je ušao. Mem. Kao i stopa. U napadu Čupić, Stepančić, Cindrić, Štrlek. I opet gol sa krilne pozicije. 2-1 gola prednosti u tom periodu. Sorando pokušao je da nadmudri, ali u napadu prave Hrvati. Ima kontra preko Gigua, prazan je gol. Stevanović neko energije igraju pre svega u fazi odbrane. Lagano je prošao Mem s jedne, pa s druge strane Cindrić. I evo pogotka. Prvi gol Karabatića koji na ovom šampionatu kao ranih godina ima 38 godina. Cindrić je sada odlično intervenisao. Ide kontra, ali je Mem na mestu. Port. Karabatić. Gigu. Ferrar. Precizan je Čupić. Mamić se vrati umjesto Mandalinića i odmah pogodio. Igra iznad očekivanja. Mamić, nije on bio prva napadačka varijanta Lina Červara, kluba u Francuskoj. Uz trojicu iz Barcelone. Kako je odbranio ovo Gerard. Čup još jednog pivota. Mamić. Štrlek. Fenomenalni Štrlek. Kakav on ima repertoar šuteva. To je zaista neverovatno. Dipanda, to je taj brzi centar koji je nas u drugom Kopljar. Kopljar ima mnogo prostora, ali izgleda nema hrabrosti da šutne Cindrić. I evo sada oduzeta lopta, prazan gol. Lagan posao, ovoga puta za Remilija. Nekako neaktivni. I evo greške. Ovoga puta je Alilović na golu, ali ne može naravno da zadrži sjajnog Remilija. Teo da okonča karijeru u reprezentaciji. I evo ga opet Mamić. Remili pa Gigu. Pogledajte gde je Gigu. I sjajan šut. Remili. Karačić. Cindrić. Štrlek. To su njegove pozicije. Ne greši Štrlek. Čekali pobedu Francuza. Luka Karabatić. 7 metara i 2 minuta napolje ide Gojun. Tu da brani. Tamo je porodica ostala. Mae pogađa. Igrača više Hrvati, ali je sada Cindrić ispustio loptu. Port, nema nikog na golu. Port, dok se Halilović vrati. Nogom igrao Stepančić. Nogom igrao Stepančić. Gigu, kakav period igre. A ponovo su pogrešili Hrvati. Sada je Halilović na svom mestu. I evo ga, odbranio je. Rukometaše, mislim i nenadoknadivo. Ovako šansa za Kopljara i pogodak. Umesto 7-5. Lagar. Mae. Lagano prolazi Mae i 7 metara odbrane. Kako igra i kakav odraz ima Luka Balo. Mae šutira. I pogađa. Šutirat će Gigu.
A Lilović je odbranio. Da li je to neka injekcija koja bi mogla da... Musa je na pivotu. Mamić šutira i pogađa. Mamić, Hrvatski u fazi napada. Remili koristi činjenicu. Karabatić, Kler, Remili. Kler brani, a Lilović preselio na tribine, pa odmah zatim vratio. Mamić, kakav blok, ali lopta. Karabatić, Remili, stativa reprezentaciji Hrvatske u odlučujućoj utakmici. Kakva greška i naravno prazan je gol, ali ne vidi Sorando, to vidi Gigu. Sorando ne vidi, ali usuđujem se da kažem da je u Splitu za hrvatske rukometaše bila bolja atmosfera. Evo Stepančića i evo konačno pogotka najboljeg strelca do sada hrvatske reprezentacije. Karabatić ne šutira mnogo, ali kada šutne onda je to obično. Emili ide na Cindrića. Dimulan brani. Alilović je na golu. Gigu ne hvata loptu. Prilika za kontru Hrvatske. Mamić. Šupić. I Gigu. Abalo. Pogodak. Nema faula u napadu. Traže sa 7 metara. Da vidimo sada. Dimulen i Čupić. Ponovo Čupić pogađa. Karabatić. Kakav šut ima Kler. Kopljar je ušao u igru. Umjesto Stepančić i odmah pogodio. I kako naš selektor Cvetović kaže, više liče na robot i na gladijator. Evo sad oduzete lopte, evo prilike za Hrvatsku da smanji prednost. I pogoda Štrlek. Gladijatori i na robote koji nikada ne dohvate loptu tokom utakmice. A jedan od 20. Sada već 8. I brani Alilović. Mamić. Brani Dimulan. Brekovske pozicije. I uzeli su Hrvati loptu, imaju šansu preko Štrleka. Pogodak Štrleka 25-22. Karabatića, Mem. Lagar. I Luka Karabatić postiže gol. Mandalinić. Neko će 2 minuta na klupu. Kopljar. I gol Kopljara 26-23. Pazio Nemci da to nije bio prekršaj. Čupić ima priliku da smanji na samo 2 razlike. Pogodak Čupića 26-24. Još Kopljar. Cindrić. I pogađa Cindrić 26-25. I evo pogotka za Francusku sa brojem 7 Lagard, drugi njegov gol. Čupić. Cindrić. I brani sjajno Žerar. Otvara se prostor za njegov šut. Mae. I kako je ovo Karabatić izveo. Nikom nije jasno. 28-25. Mandalinić. Kopljar. Strašan šut Kopljara. 28-26. Strašan šut Kopljara. Koplar brani Žerar, bio to iznuđeni šut. Čudno sada igraju Francuzi. I gol Karabatića. Ne, da vidimo, jeste Karabatić. Luka Karabatić. Španija je vrlo blizu polufinala. Tamo je Danska prva, a Španija izgleda druga. Marić i evo gola, to je ta akcija na Marića. Gigu je ušao u igru. Lagar, Abalo. I gotovo je. Hrvatska neće igrati u polufinalu. Francuska, Španija, Danska, Švedska. Ne pokušavaju hrvatski rukometaši da postignu gol.